Maksimalno liniju rane, hod! Ajde, go! Oružje, odloži! Baza Donje Gare, jedna od 16 baza u kopnenoj zoni bezbednosti koju posedaju pripadnici 4. brigade kopnene vojske, polazna je tačka svakodnevnih patrola, čiji je cilj kontrola administrativne linije prema Kosovu i Metohiji. Oružje, uzmi! Ale, vo! Patrola, slušaj zadatak. Po unapred pripremljenom rasporedu, više puta nedeljno, pripadnici 4. brigade obavljaju jednovremene patrole sa vojnicima multinacionalnih snaga sektora Istok. Nekoliko stotina metara od baze na samoj administrativnoj liniji mesto je prvog susreta naše i patrole iz sastava američkog kontingenta multinacionalnih snaga. Na ovoj tački patrole će izvršiti orijentaciju u prostoru, uporediti karte i maršrutu, razmeniti sredstva veze i pomoću ugovorenih znakova dogovoriti još nekoliko susreta na kontrolnim tačkama na kojima će jedni drugi informisati o stanju duž administrativne linije. Zadatak patrola je zajednički održavanje dostignutog nivoa bezbednosti na administrativnoj liniji i u dubini kopnene zone bezbednosti, kao i sprečavanje ilegalnih prelazaka i šverca različitih vrsta roba. Međusobnu saradnju pripadnici patrola opisuju kao korektnu, a nivo poverenja i uvažavanja koju pripadnici 4. brigade uživaju kod multinacionalnih snaga dovoljno ilustruje desetina priznanja i zahvalnica za visok nivo kooperativnosti i sposobnosti koju ispoljavaju jedinice iz sastava 4. brigade. Usled potrebe da se dotadašnji glavni jugoslovenski jurišni avion, američki F-84 Thunderjet, zameni savremenijim vazduhoplovom za neposrednu vatrenu podršku, ali i željom Rumunije da modernizuje svoje ratno vazduhoplovstvo i zameni dotrajale MiG-15 i MiG-17 avione, dva vazduhoplovno-tehnička instituta i namenske industrije pristupaju projektu Jurom, čiji je cilj proizvodnje višenamenskog borbenog aviona namenjenog i za ostvarivanje određenih zadataka u vazdušnom prostoru. Avion čiji prototip je poletao krajem 1974. godine pod nazivom Soko J-22 Orao, a u Rumuniji dobio naziv IR-93, međunarodnu premijeru doživeo je na pariškom aeromitingu. Uzor pri koncipiranju bio je jurišni avion Jaguar, koji je nastao kao rezultat kooperacije britanske i francuske avioindustrije. Koncepcijska sličnost između ova dva aviona očigledna je. Oba aparata su dvomotorni visokokrilci sa ojačanim stajnim trapom i sličnim rasporedom naoružanja i podvesnih tačaka. Zbog ograničenja u izvozu savremenih motora većeg potiska, ali i zbog želje zapadne avioindustrije da ne dobiju konkurenciju u vidu pouzdanog, a jeftinijeg aviona, konstruktori su morali da se zadovolje starijim Viper 632 motorom slabijeg potiska, zbog čega je Orao posledično imao mnogo lošije karakteristike od svog uzora. Manevarske sposobnosti Orla popravile su se ugradnjom komore za dodatno sagorevanje, iako je nužan potez konstruktora koji je poboljšao karakteristike aviona u poletanju i manevru, povećao je utrošak goriva smanjujući mu akcioni radijus. Iako je po svojoj koncepciji i nameni Orao projektovan kao dozvučni lovačko-bombarderski avion, avion sa serijskim brojem 25101, kojim je upravljao probni pilot vazduhoplovnog opitnog centra major Marijan Jelen, postigao je veću brzinu leta od brzine zvuka 22. novembra 1984. godine. Zvučni zid probio je u poniranju pod uglom od 25 stepeni iznad Batajničkog aerodroma. Pri razvoju aviona Orao, Vazduhoplovno-tehnički institut uveo je mnoge nove tehnologije koje se nisu do tada koristile na domaćim avionima. To je bio veoma značajan tehnološki iskorak u odnosu na prethodne avione Galeb G2 i J-21 Jastreb. U tom kontekstu posmatrano, program Orao ima posebne zasluge i istorijski značaj.
Nove tehnologije koje su uvedene pri razvoju aviona Orao su sledeće. Integralna struktura aviona proizvodi se frezovanjem. Ugrađena žiro platforma kao podsistem napadno-navigacijskog sistema. Horizontalni stabilizatori i krmilo visine su jedinstvena površina. Sve komandne površine su bez aerodinamičke i statičke kompenzacije, čime su značajno smanjeni otpor i masa aviona. Za pogon komandnih površina integrisani su hidraulički servopokretači. Uvedena je veštačka stabilizacija, prigušivači oko sve tri ose sa autopilotom oko uzdužne ose. Ugrađeno je pilotsko sedište sa funkcijom katapultiranja i spašavanja pilota i na nultoj brzini i visini. Omogućeno je automatsko kočenje pri sletanju, a avion je opremljen i kočionim padobranom. Realizovan je za to vreme najmoderniji sistem komandni leta u svojoj mehaničko-hidrauličko-elektronskoj kategoriji. Zahvaljujući ovom efikasnom sistemu, sa avionom Orao se lako i precizno upravlja u svim uslovima leta. Tome doprinosi dopunska funkcija autopilota. Kada je avion u nepravilnom položaju, pritiskom pilota na instinkto dugme, isti se automatski vraćaju u normalan položaj, sa krilom u pravcu horizontale. J-22 Orao naoružan je dvocevnim topom GŠ kalibra 23 mm sovjetskog porekla domaće proizvodnje sa po 200 granata. Pored topovskog nosi i velik izbor klasičnog podvesnog naoružanja, ukupno do 2800 kg na 5 podvesnih tačaka na trupu i krilima, kao što su fugasne aviobombe od 100, 250 i 500 kg, lansere za nevođena raketna zrna kalibra 57, 128 i 260 mm, kao i radiovođene projektile domaće proizvodnje munja, dometa 10 km. U periodu modernizacije ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane Jugoslavije, neposredno pred izbijanje građanskog rata, nabavljena je i određena količina savremenog podvesnog avionskog naoružanja zapadnog porekla. Jurišna verzija Orla mogla se vidjeti na aeromitinzima širom Jugoslavije naoružana sa TV navođenim raketama AGM-65 Maverick američke proizvodnje, bombama Durandal francuske proizvodnje, namenjenim onesposobljavanju poletno-sletnih staza i kasetnim bombama BL-755 britanske proizvodnje. Prva borbena dejstva J-22 Orao je izvršio za vreme građanskog rata u Jugoslaviji. U uslovima slabe ili gotovo nikakve protivničke PVO, Orao je skoro nesmetano dejstvovao po protivničkim snagama. U periodu raspada države, svi avioni Orao su opremljeni sistemom pasivne zaštite od dejstva raketa zemlja-vazduh. To su bili toplotni mamci, Paklja. Prema nekim informacijama, avioni Orao su za vreme NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine uspešno